A kada bi uzvišeni Allah te barak je otala, nešto, znači presudi, on gleda tvoju i ovo svjetsku i ono svjetsku korist. Pa je njegova presuda bolja, potpunija, te barak je otala. I mi danas živeći sa ljudima vidimo da kod mnogih od njih pomanjkava milost. Ne znaju za milost. Ophode se grubo, malo ko da ti vrata otvori i da te primi i da ti bude na usluzi da ti pomogne. Pa tu sliku gorku i tu stvarnost mi preslikavamo na naš život. Pa kažemo, kada nismo milosti, kada mi ljudi nisu milosti, onda mi neće ni Allah biti milosti. Ili jednostavno sebe odgajamo na tom principu, kako nema milosti na ovoj zemlji među ljudima, tako mi na ahiretu čeka kazda i nema milosti. I još to popratimo izrekom pa kažemo, kada nismo milosti jedni prema drugima, kako će nam se Allah smilovati? A ta izreka sama po sebi ima upitnika koliko hoćete. Jer je neispravna. I zato se kaže u komentaru Allahovog imena El-Latif, koji je blag prema ljudima, milostiv. Kaže se milostiv prema onima koji nisu milostivi sami prema sebi. Čovjek nije milostiv sam prema sebi, ali mu je Allah milostiv. Jer da ti uzvišen je Allah za ođer, nije milostiv. Svega je sa čega bi bilo. Možete zamisliti da uzvišeni Allah i svoje velike milosti ljudima, njihova loša djela, koja mogu uništiti zemaljsku kuglu i njene stanovnike, pretvori u dobra djela. Dobro. Uzvišeni Allah kaže u Kur'an, إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِنَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا Osim onih koji se pokaju, potom uzvjeruju, potom dobra djela čine, Allah će njihova loša djela pretvoriti u dobra djela. Što znači da će Allah njihova loša djela pretvoriti u dobra djela? Imamo tu kod islamskih učenjaka dva tumačenja. Prvo je da će njihova loša djela koje su činili pretvoriti u dobra u smislu nagrade. Imao je kaznu za loše djelo, ne sad da mu to pretvori u dobro djelo, pa ima nagradu. Jel li? Otišao jedan put na more, ima hađ. Otišao jedan put u diskoteku, ima umru. Otišao da imao kamatni kredit, ima nagradu kao da je dao sedake milijona. Jel li? To je jedno tumačenje. Drugo tumačenje je da će Allah njihova loša djela zamijeniti dobrim u smislu rada. Radili su loša, pa će sad učiniti šta? Dobro, pa najmesto više ne čini loša, ne čine tako im je loša djela za vjeru čime? Dobrima. Ali je prvo tumačenje ispravno. Koje je? Da će im Allah, i to savršeno odgovara njegovoj milosti, te barak je oteana, da će im loša djela pretvoriti šta u? U dobra. I dokaz za to je hadis koga nam bilježi vam hakim od Ebu Hurajre sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da sudnjem danu će biti ljudi koji će poželjeti da su imali što više loših djela. Na sudnjem danu će biti skupina ljudi koji će poželjeti da su činili što više nevaljalih djela. Pa će kazali su ashabi, Allahu poslaniče, ko su ti imali takvi da će na sudnjem danu poželjeti da su imali što više loših djela? Jeste kad je to su oni čija će Allah loša djela pretvoriti u dobro. Pa u kom se vidu pretvaranja djela radi? Onom prvo što su govorili, tako. Iz mojih riječi niko ne smije razumjeti da je pohvalno činiti loša djela. Da bi se došli kućama i kazali, dođemo do nas predavač i sve nam pogluti što smo naučili do sada. To nije cilj. Cilj je da će u tom momentu na sudnjem danu poželjeti čovjek. Ništa više. U protivno, niko od vas, ili niko od nas ne može garantovati da će mu Allah na sudnjem danu njegova loša djela pretvoriti dobro. Hoćeš ti biti te skupin, to ti ne može garantovati. Evo redu. Pa je onda preče biti do ne skupine koja je ovdje sam. Samo dobro. Jesi. Ljudi koji sude Allahovoj milosti, oni su upali u jednu od dvije zamke. Prva skupina ljudi koja je upala u zamku jeste zamka da smatra da je toliko učinio loših grijeha da mu Allah ne može oprostiti i da mu neće oprostiti. Da čovjek kaže Allah mi ne može oprostiti, to je zločin nakon kog zločina nema.
Dobije se budeš da Allah, otkud ti znaš da Allah neće oprostiti? Kao onaj čovjek što je, nakon našao kod Buhari i kod Muslima, ne mogu reći, da je čovjek bio od Benu Israila, da je činio loša djela, a nije činio dobro. Pa kada je došao na smrtnu postelju, kazao sinovima, kada umrem, spalite me. Potom razaspite jedan dio po kopru, drugi dio po vodu. La in qadira Allahu alayya yu'adhibuni 'adaban ma 'addadahu ahadan min al-'alamin. Kaže Allah, ako me bude u stanju poživjeti, kazniće me kako nije kaznio nikoga u svojih stvorenja. Pa su tako uradili, pa je uzvišeni Allah rekao, kopnu, sakupi svoj dio, moru, sakupi svoj dio i on stoji ispred stvoritelja. Kaže, robe moj, što te naravno to uradiš? Gospodara za uđel koji nas je stvorio iz ničega, teško da nas proživi, pa će kazati, hašijetu ke jaro, strah od tebe, gospodaru moj, bojao sam se, pa mu je prosto. On nije porekao proživljenje, ovaj čovjek. Poreći proživljenje, to je, izlazi čovjek iz okvira, vjerujte ga. On je jedan detalj u tom proživljenju, nije zanijekao, nego je zanemario i nije mu bio poznan, bio je džahil. Da Allah može čak i u tom momentu da me sakupi. Pa da čovjek svojim razumom sudi Allahove milosti, to je pogrešno. Zato mi Allahovu milost uzimamo isključivo iz argumenata, iz Kur'ana i Sunne. I ne ograničavamo Allahovu milost. I ne postoji grijeh na zemlji koji čovjek uradi i da se pokaje da mu Allah ne primi njegovu teo i da vrući od njegovu, a da brani robovi. Ili druga vrsta ljudi koji pitaju onoga ko ne zna. Kaže uzvišeni Allah, Ar-Rahman fes'al bihi khabira. Milostivi, a o milostivom pitaj učenog. Nemoj o milostivom pitati neznalicu. Jer će ti neznalica kazati, nema za tebe pokajanje, ti ćeš u džahennem. To se vidi, na tebi ćeš u džahennem. Ne pitaj o milostivom neznalicu. Ona je uvijek uke mislo khabir, a neće te obavijesti niko kao onaj koji je učen. Bila su dva čovjeka od Benu Israila, dva jarana, dobra, bliska, kako bliže Mount Ahmed u svojom usnedu, našao čovjek od Ebu Davuda u Sunenu, sa ispravnim lancem prenosilaca i jedan je od njih bio dobar, a drugi kaže ravija kao da je bio griješnik. Pa bi ovaj stalno mu govorio, a boj se Allah, nemoj tako, nemoj tako. Ovaj kaže, halini moram, ostavi me, kaže, to tebe briga za, nemoj imamo i gospodar, pusti me na mjeru. Ovaj opet ga opomnije, kaže, halini moram bi, imamo i gospodar. Pa ga jedan kaže, halini moram bi, ma bu'iste rakiben alije, kaže, pusti me, kaže, imamo i gospodar, nije te Allah poslao da me iz glave piješ. Pa mu je ovaj rekao, ovaj pobožnjak, nesretno, kaže mu, Wallahi la yaghfiru Allahu laka abadan wa la yadkhilu al-jannah. Kaže Wallahi Allah te nikad oprostiti neće i neće te uvesti u džennet. Pa je uzvišeni Allah odmah poslao meleka smrti i uzeo dušu jednom i drugom. Pa je rekao, kaže, robe moj, možeš li ti, kaže, spriječiti mene da ja njemu ukažem svoju milost? Kaže, ne mogu, gospodar. Kaže, uđi u džennet. Nepokorni, kaže, uđi u džennet. Kaže za pokornog, uvedite ga u džahnem. Uvedite ga u džahnem. Kaže Ebu Hureyre, ravija hadisa, rekao je riječ kojom je upropastio svoj dunjaluk i svoj ahiret. Dunjaluk tako što je Allah poslao meleka smrti pa mu uzeo dušu, tako? A ahiret tako što je završio u džahnem. Ovo ne znači da je nepokoran čovjek bolje od pokože, sad čula. I to se ne smije razumjeti. Ali ne smije čovjek davati sebi ovlaštenja veća nego što ima. I da ulaziš u gajbu o kome ti ništa ne znaš. Jer je poslanik, sam nekome rekao, Allah mu neće nikada oprostiti. Nekome da sada rekao, nemoj primiti islam živio, nemaj na tebe salam, tebe salam. A najbolje je poznavao svoga gospodara za uđenu njegove granice. Pa ako on to nije radio, nemamo nije pravo to da radimo isto, isto tako. U predaji kod muslima se kaže da ovaj rekao, neće ti, kaže Allah, nikada oprostiti. Pa Allah mu rekao, kaže, robe moj, kaže, kako ti možeš suditi moju milost? Kako možeš suditi moju milost? Njemu sam, kaže, oprostio, a tvoja sam djela poništio.
njemu sam oprostio. Pogledajte kako čovjek može raditi dobra djela, ali svojom riječju ili ubjeđenjem ili shvatanjem nakaradnim može sve upropast svoje djela. Nemoj ti suta na ovim vrstu, kod god muslima. I nalazi se u krugu islama. Taman da je učinio grijehe koje ne može razum pojmiti. Nemoj ga ti odvajati da ovaj vrstu. Ti kaži to što činiš, ti si u velikoj opasnosti. Allah zna kako ćeš proći na sudnjem danu. Moli Allaha da se spasiš, a da kažeš neće ti Allah oprostiti, to znači, to nemaš pravo. Jer niko od nas ne zna kojim dijelima. Mi znamo da je žena od Benu Israila po drugoj predaj muškarac da je ušao u džennet zato što je napojio dželeku mula, psa. Psa na koju je ušao, Allah mu zahvalio u ulogu džennet. A žena je zbog mačke ušao u džennet. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim: "El džennetu aqrabu ila ahadikum min shirakina." Kaže džennet je nekom od vas bliži nego njegovi oni kaiše papuča. Kaže on na mislu dalik, a tako i džennet. Ovaj hadis znači da je džennet nekom od nas bliži od njegove obuće, znači ti, Allahov robe, ne znaš koje će te tvoje djelo umjesto džennet. Činiš djelo i smatraš ga mizernim, a možda to bude razlog da se Allah smiluje i te uvede u džennet. Niko od nas ne zna. Stvorio te za džennet. I zato na sudnjem danu, ma hadis, koga vidiš, vam je bijala, ne bude živjela. A osnova je hadisa kod Buharije, kod muslima, hadisa je vredostaja, da će uzvišen Allah na sudnjem danu umjesto džennetuje u džahennu, je završen. Pa će u džennetu ostati prostor i veliki nenaseljeni, nema nikoga. Prostor nikoga nema. Pa će Allah uzvišeni tebara kao teala stvoriti stvorenja i uvesti u džennet koja nikad prije toga postala nisu. Samo da popuni ta mjesta. Pazite. Neće stvoriti za džahennem. U džahennem će Allah ubacivati ljude pa i baca, kaže može li, kaže, helmin mezid, ima li još, helmin mezid, ima li još, pa će uzvišeni Allah staviti svoje stopalo u džehennem. Pa će se džehennem ovako skupiti i kazati, kop, dosta, ništa više, pa će tu biti kraj džehennem. Neće više ništa u džehennem. Ali za džehennem neće biti tako, ostaće prosto, pa će Allah stvoriti stvorenja i uvesti u džehennem. Eto onda Bože mi živite u džehennem. Pa uzvišeni Allah nudi svoju milost, traži onda samo ušeni. Idemo se pa ništa više. Allah mi, Allah, Azze, od džene, od nas minimalno tražimo.